fudbal pruža priliku zaista da putujemo po Srbiji, da vidimo kakve su lokalne samouprave, kakav je njihov odnos prema sportu, načinu ulaganja, funkcionisanja finansijskih sredstava u lokalu za sport. Pirot je zaista grad primjer dobre prakse. Značajna finansijska sredstva se ulažu u sport i naravno svaki dinar uložen u sport se višestruko vraća. Sportska infrastruktura je na zavidnom nivou. Nama, kao što sam rekao u uvodnom delu, nedostaje taj veliki teren sa veštačkom travom. Mi smo pokrenuli tu inicijativu i ka Fudbalskom savezu Srbije, koji je spreman da uloži do određena sredstva zajedno sa lokalnom samoupravom koja već ima završen projekat terena sa veštačkom travom. Ono što je ključno, da edukacija trenera bude važna za razvoj mlade dece. Fale nam i nedostaju nam učitelji fudbala. Pirot je svojevremeno imao jedan program edukacije i finansiranja školovanja trenera. Ali čini mi se da se niko nije oškolovao. Nedostaju im i praktične neke znanja koja su potrebna da steknu. Mi ove godine, evo, jedna ekskluziva, u razgovorima smo sa školom fudbala Fudbalskog kluba Partizan, ali isto tako i sa Fudbalskim savezom Srbije, da kroz njihove programe edukaciju koju bi držali ovde u Pirotu, ali i kroz edukaciju koju bi pružala UEFA i FIFA, naši treneri iz fudbala, govorimo o fudbalu pre svega, dobiju šansu i priliku da se edukuju i da se upoznaju, dakle, sa novim dostignućima fudbala. Mislim da će lokalna samouprava osmisliti jedan program finansiranja trenera. Mi smo već načelno razgovarali oko načina finansiranja i oko mogućnosti da lokalna samouprava pokrije deo troškova njihovog školovanja, a da oni, s druge strane, svojim radom u klubovima to vrate lokalnoj zajednici. Ovaj razgovor je potvrdio zbog čega ste zasluženo dobili priznanje. Ja vam čestitam još jedno. Hvala puno i vama, i ja vama hoću također da se zahvalim, jer od početka aktivnosti vezane za Mini Maxi ligu, ali uopšte je od 2006. kako sam i ušao u fudbalske vode neke, vi ste tu koji prati rad ne samo fudbalskih klubova, već i sporta u Pirotu. Ja vam također iskreno čestitam. To je zadovoljstvo za nas.